molio bih te da pažljivo poslušaš. Međutim, svojim srcem. Zamolio bih te da okreneš svoje srce i da malo razmisliš o ovim detaljima. Da shvatimo koliko toliko imamo kakvog gospodara, silnog i moćnog. Živimo na zemlji. Allah je stvorio i nas i ovu zemlju. I mi i ova zemlja na kojoj živimo, mi smo svi Allahova stvorenja. Na ovoj zemlji koliko ima? Nekoliko milijardi stanovnika i na njoj može da stanuje još mnogo. Međutim, mi i ta zemlja na kojoj živimo nisu jedina stvorenja Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah je stvorio mnogo šta više. Daleko, daleko veća stvorenja. Mimo zemlje postoje druge planete. Postoje druge zvijezde. Ono što je nama najbliže i što svaki dan viđamo jeste sunce. Tamo smo učili u geografiji, jel tako, i u drugim oblastima. Koliko je samo sunce veće od zemlje. Mi hodamo po zemlji i to nam je možda nešto najbliže i to je ono što osjećamo, doživljavamo, plaho ne gledamo na druge. Kaže se da zapremina, volumen sunca je 1.300.000 puta veća od zapremine zemlje. To jest ova zemlja na kojoj mi živimo i pogledajmo kolika je i koliko nas živi i koliko još može da živi na njoj. Takvih 1.300.000 zemlje može stati u sunce. A Allah je stvorio i sunce. I sunce opet nije najveća zvijezda u ovoj našoj galaksiji. Postoje zvijezde koje su veće 100 puta od sunca. Tamo se spominje zvijezda Deneb koja je 145 puta veća od sunca. 60.000 puta sjajnija od sunca. Druge zvijezde, Antares, 530 puta veća od sunca. I druge, 1500 puta veća od sunca. Međutim, takvih zvijezdi treba milioni takvih zvijezdi treba da imamo jednu galaksiju. Jel' tako? A kaže se u ovom vidljivom svemiru koji se može vidjeti ima 100 milijardi galaksija. Sve je to Allah stvorio. Pa se kaže da u ovom vidljivom svemiru ima više zvijezda nego što ima pješčanih zrna na zemlji. Sve je to Allah stvorio. I to je opet samo na ovom prvom nebu kojeg vidimo. To je samo ovo prvo nebo kojeg vidimo. Allah je stvorio takvih 7 nebesa. Alladhi khalaqa 7 samavatin tibaqa. Neka je uzvišen onaj koji je stvorio 7 nebesa jedno iznad drugoga. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, između svakog neba je razmak, udaljenost 500 godina. Od prvog do drugog 500 godina. Od drugog do trećeg 500 godina. Od trećeg do četvrtog i tako. Između svakog 500 godina. Iznad 7. neba je Allahov kursi. A došlo je u vjerodostojnom hadisu da primjer ovih 7 nebesa i zemlja. A pogledajmo dakle šta imamo na prvom nebu. Koliko tih galaksija i koliko zvijezda. Primjer tih 7 nebesa spram Allahovog kursija je poput halke prstena bačene u prostranoj pustinji. 7 nebesa. Čuli ste samo na prvom nebu šta ima. I takvih 7 nebesa. I tih 7 nebesa spram Allahovog kursija je poput prstena bačenog u pustinji. Najvećoj pustinji, uzmite, Sahara ili Antarktik. Sahara, koliko kažu, 9 miliona kvadratnih metara da je površina Sahara. Antarktik još veći, 13.800. Primjer 7 nebesa spram Allahovog kursija je poput prstena bačenog u nepreglednoj pustinji, najvećoj pustinji. Zatim iznad kursija dolazi arš Allaha dželle vala, prijesto
Allaha subhanahu wa ta'ala, arš spram kursija. Allahov poslanik alihi sallam dalje u hadisu poredi pa kaže kursi je sada poput prstena, a arš je poput pustinje. I Allah dželle vala iznad arša. La ilaha illallah. I od koga onda da strahuješ? Imaš ovakvog gospodara koji je stvorio tebe negdje tamo daleko. Od tebe stvorio daleko veća stvorenja.